Put znači sve, i početak i kraj, put znači život. Andrić je pisao o putevima i o znacima pored puteva, a kakvi su naši putevi i znakovi pored puta, ni Andrić ne bi mogao dešifrovati, to je definitivno. Dobili smo nešto za što smo se borili decenijama. Posebnu zahvalnost moramo dati našoj komšinici Ljani Minić, koja je tako tiho, ali tako kvalitetno radila deceniju i po. Mještani su ovdje, to je za svaki primjer i pohvalu, skupili preko 12.000 eura. Odradili zemljene radove, tampon, nasip i tako dalje, a onda i glavni grad i preduzeće Putevi, sekretarijat za saobraćaj, izašao nam u susret i obezbijedio da mi imamo sa vrha Lagića od mjesta Grudice pa do Drezge, do stadiona FK Drezge, prvi autoput u ovom dijelu, kako mi to volimo da kažemo, to je u dužini negdje od 1000-1100 metara. Poslije više decenija čekanja i muke i Darko Miljov Marković dobio je put. Dobio je put asfaltni Radonje Minić, dobio je put i porodica Matić na Bjelušino čuveno kućište, koje je staro istorijsko mjesto iz najstarijih vremena ovdje koji se žive. Pokušavamo da riješimo i mojim rođacima prilazni put u dužini od 40 metara koji je nemoguć bio za saobraćaj, i to će biti riješeno. Znači, ovo je jedan veliki dan i jedan veliki uspjeh za naše selo i za naše mjesto. Put je prvi put rađen kad sam počeo u srednju školu. Znači, ja mislim 80 neke godine. To je prvi put. Od tada nikad ništa. Odavde gore tu. Znači, jedno, koliko ima metara do Novog Grudice? 200-300. Pa do moje kuće, prije 10 godina ja od svojih para napravim. I od te raskrsnice tamo prema mojoj kući, prema ovoj Matiću, sad se radi. I tu se radi još ove dva kraka tamo. I... Što vam znači ja sam sad? Pa bez njega ne možemo da živimo danas u ovo vrijeme. Danas život ne može biti bez asfalta, vode i struje.